a ne da bude tuga. Nemoj da si tužna. Srećna ti nova godina 2023. ženo, da ne budeš tužna. I jedi paprikaš. I tebi ženo srećna nova godina 2023. da budeš srećna. I ti ženo da budeš srećna, srećna ti nova godina. I ti ženo što gledaš u mobilni, srećna ti nova godina. I ti dečko srećna ti nova godina i da manje da prođeš fakultet, ali ne mora da toliko da ti daju predmeta. I ti ženo nasmej se. I ti ženo nasmej se. Sreća ti nova godina 2023. i da bude sreća, a ne tuga. Rani moga druga. I ti ženo nasmej se. A tuga. I ti druže nasmej se. Nasmej se. I ti ženo nasmej se. I ti ženo, znam da ti je teško, gledaš u mobilni, ali sreća ti nova godina, šta ti kažem. I tebi sreća nova godina. Sreća ti nova godina, druže. I tebi, drugari, se ti sa kapoljačom. Sreća ti nova godina, da bude živa i zdrava i da voliš dečka i on tebe. I nemoj da se razilazite. Nije, u redu. I tebi sreća nova godina. I ovako nemamo para, barem da čestitamo jedno drugome novu godinu, da ne budemo baksuzi. I sreća ti tebi nova godina, da si živ i zdrav. Eto. Sreća ti nova godina, ženo, i da si živa i zdrava. I tebi isto. Biće teško, ali barem možemo da čestitamo jedno drugome novu godinu. Da ne možemo, ako krene nova godina loše, onda neba će valjati. Bolje da čestitamo. Čestitaj. I čestitam i tebi novu godinu. Hvala. I tebi isto sreća nova godina. I tako. I tebi isto sreća ti nova godina, da manje učiš, a da prođeš razred. I ti isto, druže, sreća ti nova godina. Evo, probio sam blokadu, nisam snimao i sad sam nešto, kao, došlo mi. Probio sam blokadu, brale! Blokada! Stisni ga, ženo! Stisni ga, ženo! Srećna nova godina! Pepe reklame! Pepe reklame! Pepe reklame! Pepe reklame! Pepe reklame!